Nekoliko godina bosansko-hercegovački portali Kapital, Fokus, Tačno.net, Inforadar, Hercegovina Info i Žurnal prate razvoj kineskog uticaja na ovom prostoru. Objavljene su desetine tekstova koji zorno ukazuju kako su poslovi kineskih državnih firmi itekako vezani i za stvaranje političkog uticaja. Ilustrativan primjer kako funkcioniše poslovanje ovdašnje vlasti sa kineskim partnerima jeste gradnja autoputa Banja Luka-Prijedor. Krajem decembra 2018. godine Vlada Republike Srpske potpisuje ugovor o koncesiji za izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor sa kineskom firmom Shandong High Speed International. Dužina trase je 42 km, rok okončanja gradnje proljeće 2026. godine. 5,5 godina kasnije, aprila 2024. godine, ovako izgleda do sada urađeno. Nema ni naznake autoputa. Građevinska dozvola obezbjeđena je za samo 15 km trase. Ono što je poznato jeste da je koncesioni ugovor potpisan na 30 godina. Republika Srpska će kineskoj firmi Shandong plaćati godišnju naknadu za raspoloživost autoputa u iznosu od 32,5 miliona eura. Taj iznos bi trebao biti obezbjeđen od naplate putarine na svim autoputevima ovog entiteta. Ako to ne bude dovoljno, ostatak će biti nadomiren iz budžeta. Sve realne procjene kazuju da prihod od naplate neće biti dovoljan, te da će kineski partner višestruko profitirati na teret Republike Srpske. Po brojnim procjenama taj autoput nije isplativ i pitanje dakle, koliko će se morati dodatno namiriti sredstava po tim nekim medijskim računicama koje smo mi vidjeli u javnosti. Dakle, Kinezi bi za nekih 300 uloženih miliona maraka zaradili negdje oko 900 miliona, kažem, po medijskim navodima. Mi nismo htjeli spekulisati, mi smo htjeli provjeriti da vidimo dakle, pod kojim uslovima je sklopljen taj posao i zbog toga smo zatražili da se objavi ugovor koncesioni ugovor o izgradnji autoputa sa svim aneksima i dakle sa tim financijskim modelom da vidimo šta je dogovoreno i pod kojim uslovima će se sve to graditi. Vrlo često se ugovori olako potpisuju, kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj, možda više u Republici Srpskoj, a da se praktično ne uđe u srž samog ugovora i sve elemente tog ugovora. Ja lično mislim da ne postoji ništa što mora biti skriveno od građana, jer na kraju krajeva sve se to finansira novcem građana. Dakle, vi ako imate privatni aranžman, vi možete da sakrijete bilo šta od toga, nikom ne morate položiti račune. Ali ako govorimo o javnim sredstvima, budžetskim sredstvima, prihodima od PDV-a i tako dalje, to je nešto što mora biti, po meni, pre svega raspravljano na skupštini, odnosno parlamentu, kako god, kad god je veći iznos u pitanju, da bi se dobila saglasnost za potpisivanje takve vrste ugovora. Sadržaj potpisanog ugovora je još uvijek dobro čuvana tajna. Entitetski zvaničnici to opravdaju uslovom kineskog partnera. Bez saglasnosti koncesionara ja nemam pravo objaviti ugovor. Nema. Na ovom konkretnom slučaju najveći je problem insistiranje Vlade Republike Srpske na tome da se te stvari ne objave. I ja mislim da gospodin Višković nije razumio najbolje onu staru Njegoševu: ko prislužuje zlu, zapravo isto čini zlo. I njegovo skrivanje iza toga da on nije potpisao taj ugovor s Kinezima ništa ne znači. I ja ga ovim putem još jednom pozivam da istupi i objavi kompletan ugovor, jer to je jedino ono što je u interesu Republike Srpske. Centar za životnu sredinu iz Banja Luke i Transparency International pokrenuli su sudski spor tražeći, zarad interesa javnosti, objavu ugovora. Sudske sporove dobijaju
ali resorno ministarstvo to ne poštuje. Sud je potvrdio i naše navode tužbe da ministarstvo zapravo je bezrezervno prihvatilo protivljenje treće strane koncesionara da se ugovor ustupi javnosti, umjesto znači da provjeri da li bi stvarno došlo do štete, da li bi stvarno bilo ugrožen njihovi povjerljivi komercijalni interesi i da ispita da li nad takvim njihovim interesima preteže interes javnosti da ima uvid u taj ugovor. Dakle, ministarstvo nije cijenilo interes javnosti, nego je bezrezervno prihvatilo stav koncesionara da se protivi ustupanju ugovora. Sud je našao da je to pogrešno i nezakonito i uputio je ministarstvo, znači da mora da pažljivo analizira da li preteže interes javnosti. Mi imamo dvije sudske presude po tom osnovu. Međutim, uprkos tim sudskim presudama, vlast je cijelo vrijeme odbijala da nam dostavi ugovor. On se nedavno pojavio u javnosti, dostavljen je jednom portalu i dostavljen je ovdje jednoj drugoj nevladinoj organizaciji. Mi ga još nismo dobili, ali ono što je suština, dakle, i u jednom i u drugom slučaju dostavljen je ugovor, ali nije dostavljen financijski model. Dakle, ono što je ključno i ono na čemu smo svi insistirali kada smo to tražili, to je da vidimo pod kojim uslovima je sklopljen taj posao. Ministarstvo je bilo obavezno da već poslije prve presude donese drugačije rješenje i da postupi shodno sudskoj odluci koja je bila prilično jasna i nedvosmislena. Međutim, umjesto da postupi na način koji je obavezujući za ministarstvo, ministarstvo je faktički ignorisalo upute suda i donijelo skoro istovjetno rješenje prethodnom, tako da ministarstvo na neki način izigrava sudsku vlast i stavlja se iznad nje jer ne poštuje njene odluke i dovodi nas u situaciju da vodimo više puta skoro iste upravne sporove da bi na kraju ishodovalo ono što je sud prvenstveno i bio naložio. S tim da je također i sud po našem zakonu obavez da već drugi put, ako je u pitanju druga tužba po istoj pravnoj stvari, ako vidi da tuženi organ nije postupio onako kako mu je prvi put naloženo, također ima obavezu da donese akt umjesto tuženog organa, znači da donese akt koji bi u svemu zamijenio to rješenje, upravni akt koji je tražen tužbom, ali također naš sud na taj način nije postupio, nego je stalno vraćao predmet na ponovni postupak. Iz tog razloga smo došli u situaciju da vodimo 3 sudska postupka koja su trajala od 2021. godine, pa sve do sad. Zaista je bitno reći da i sam taj, da kažem, ugovor o autoputu između Prijedora i Banja Luke, odnosno Banja Luke i Prijedora, je nešto što nije koncesija, nego je javno-privatno partnerstvo. Zašto? Zato što kod koncesije koncesionar plaća državi, a ništa od nje ne uzima. A kod javno-privatnog partnerstva se deli ili zarada ili trošak, a to izgleda da je osnovna karakteristika ugovora za taj autoput. Treće pitanje je šta će nam autoput za Prijedor, jer mi nemamo privredu koja bi tu i takvu saobraćajnicu koristila, a uz to sve vidjeli smo i da je trasa puta izazvala velike poteškoće i probleme kod ljudi čija zemlja treba da bude eksproprisana. Dvogodišnji rok za eksproprijaciju odavno istekao, a još uvijek traju sporovi sa vlasnicima nekretnina na trasi koja je 3 puta mijenjana. Desetine kuća, pa i čitavih sela treba biti izmješteno. Otpor pojedinih mještana ne jenjava. Prava drama odvijala se danas u Gornjoj Omarskoj u zaseoku Sekulići kod Prijedora, gdje je bio prisutan veliki broj pripadnika policije i žandarmerije koji su obezbeđivali lice mjesta dok se čekao dolazak vještaka Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove koji su, prema najavi, trebali na silu da izvrše eksproprijaciju kuće Olivera i Neđeljka Rubina. Oni su zatvorili kapiju i istakli transparent na kojem piše autoput da, preko naših imanja ne. Trasa koja prolazi kroz 3 mjesne zajednice ruši 31 kuće i 27 ugrožava. Vlast je upoznata sa ovim problemom i neće da reaguje. Mi smo, znači, imamo najveći problem sa gospodinom ministrom saobraćaja. Pogledajte, evo, jutros nam je poslata policija koja je rečena da će doći u 12 sati, oni su došli u 9. Evo, pogledajte, došlo je tu 2 marce, 3 auta, uhapsili su nevinog čovjeka.
Još jedan podatak je pomno skriven, da je vlada Republike Srpske prethodno otkupila dio zemljišta na trasi autoputa, a potom ga preprodala kineskom partneru, što znači da mu je i ovako finansijski pogodovala. Još jedna sumnja u moguće koruptivne radnje je otvorena. Mi smo na protekloj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, kada smo govorili o programu rada, isključivo zahtijevali da promijenimo odgovarajuće propise koje se tiču transparentnosti u vidu da se vlada obaveže zakonskim propisima da sve postignute i zaključene ugovore isključivo objavljuje na svojoj internet stranici. Na taj način bi praktično imali situaciju da svi građani Republike Srpske mogu da vide šta to vlada radi i šta to vlada potpisuje. Ovdje je stvar dakle jasna, ukoliko je tačno opet govorim, da je vlada zajedno sa Kinezima znala kojim putem će trasa puta da ide, otkupila od fizičkih lica određene parcele i lokacije i u dogovoru sa Kinezima to njima prodala, da li pod nekoj cijeni koja njima odgovara ili odgovara vladi, to sad ne želim da ulazim u to. Za resornog ministra problema nema, odnosno, ako ih ima, bit će na neki način brzo riješeni, iako sve traje godinama. Šta je predviđeno posljednjim aneksom ugovora sa kineskim investitorom koji je potpisan krajem prošle godine? Nikakav aneks ugovora, potpisani su prilozi. Prilozi? 32 priloga ima, a na šta vi konkretno mislite, ne mogu ja... Da li se tiču izmjena rokova, da li se tiču probijanja rokova? Samo uslova, izvođenja radova i definisanja pojmova. Da li će rokovi za konačnu izgradnju biti produženi s obzirom na to da se govori o tome da su... Sve je definisano koncesijnim ugovorom, njima je produženo rok početka, samo zbog neispunjavanja određenih uslova s jedne i druge strane. Da li će biti nekih penala zbog neispunjavanja? Nisu predviđeni u ovoj fazi, nisu predviđeni svakako kad ugovor bude... Dobro, da li postoji mogućnost da se mijenja trasa s obzirom na proteste mještana tamo? Teško, ali to ne ovisi od mene, nego to ovisi od institucija koje provode taj posao. I dobro. Kineski partneri imali su i prioritet za izgradnju autoputa prema Bijeljini, odnosno dijela autoputa Beograd-Sarajevo. Milorad Dodik je oktobra 2019. godine kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine zajedno sa druga dva člana, Željkom Komšićem i Šefikom Džaferovićem, te predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom, ozvaničio dogovor o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Dionica Brčko-Bijeljina naknadno postaje projekat Republike Srpske, koja provodi tender vrijedan oko skoro 350 miliona maraka. Februara 2023. godine entitetska vlast još jedan u nizu unosnih poslova povjerava Kinezima, odnosno konzorciju njihovih kompanija. Prvobitnim planom autoput je trebala graditi turska kompanija, ali sve ukazuje da je kineskim firmama mnogo prije obećan ovaj posao. Otkriva to, između ostalog, i dokument autoputeva Republike Srpske, koji datira čak iz maja 2014. godine, u kojem su kineske firme već upisane kao izvođači. Ovom projektu prethodi početak gradnje još jedne dionice autoputa. U Banja Luci je potpisan ugovor o finansiranju, projektovanju i izgradnji deonice autoputa Vukoslavlje-Brčko. Ugovor sa predstavnicima kineske državne korporacije za građevinsko inženjerstvo potpisali su predstavnici Ministarstva saobraćaja i veza i autoputeva Republike Srpske. Potpisivanju ugovora prisustvovali su predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Deonica autoputa Vukoslavlje-Brčko duga je 33 km i deo je autoputa koji će povezati Republiku Srpsku i Srbiju. Autoputevi Republike Srpske su ugovor dodijelili kineskoj kompaniji China State Construction Engineering Corporation. U startu je po zahtjevu Kineza cijena projekta umjesto predviđenih 702 miliona povećana na 765 miliona maraka. Cijena gradnje kilometra autoputa izazvala je nove sumnje kada su u pitanju poslovi ovdašnje vlasti sa kineskim partnerima.
Da za vlast Republike Srpske kineske firme imaju prednost čak i kada su skuplji od konkurencije, dokazuje i najavljena rekonstrukcija puta od Foče do graničnog prelaza sa Crnom Gorom u Šćepan polju. Umjesto kreditnih sredstava Evropske banke za obnovu i razvoj, gdje bi od planiranih 90 miliona eura dio bio i grant, entitetski funkcioneri su navodno izgubili strpljenje zbog procedura koje podrazumijevaju transparentnost, pa su potpisali memorandum o razumijevanju i saradnji sa kineskom korporacijom za puteve i mostove za srednju i jugoistočnu Evropu, vrijednosti oko 100 miliona eura. Ja sam ministru Čubriloviću nabrojao obećanje od 2013. koje je on sam izrekao 2013. kad je bio saobraćaj veza, rekao da je obezbeđen 2,5 miliona evra za projekat od IPA fondova i da iduće godine, odnosno 2014. kreće izgradnja. I sada ako imamo izjavu u novembru mjesecu ministra saobraćaja veza gospodina Čubrilovića da je sa Svjetskom bankom u toku razgovor o kreditu 75 miliona evra i rekonstrukciju ovog putnog pravca, a posle 2 mjeseca 29. februara gospodin Višković kaže da to sve pada u vodu i da se potpisuje neki memorandum, mi smo to nazvali predizborni memorandum, sa kineskom državom i da je rok pola godine da se izradi ta studija tog glavnog projekta i vrijednost je 100 miliona evra za izgradnju 15 km puta. Pa prvo pola godine pada taman u toku izborne kampanje, drugo kilometar puta ćemo plaćati preko 13 miliona, a i ono što mnogi ljudi ne znaju, nije moguće izgraditi put na postojećoj trasi koja je podložna i osipanju terena, klizištima, jer je to vrlo jedan ozbiljan projekat, a nemamo uporište da možemo obezbijeti novac jer je planirani deficit u budžetu Republike Srpske za ovu godinu 200 miliona maraka. Poslovanje kineskih firmi u oblasti cestogradnje pratile su kontroverze i u drugom bosansko-hercegovačkom entitetu, Federaciji. Posebno je sporan bio rad na gradnji mosta Počitelj. U sjedištu javnog preduzeća Autoceste Federacije BiH potpisan je ugovor o izgradnji autoceste na koridoru 5C, dionice Počitelj-Bijača, poddionica Počitelj-Zvirovići, lot 1 i lot 2. Ugovore su potpisali Adnan Terzić, direktor javnog preduzeća Autoceste Federacije BiH u ime investitora, u ime izvođača za lot Yanming Liu, predstavnik China State Construction Engineering Corporation Limited, te Yang Bo u ime konzorcija izvođača radova Asvirt LLC, Sino Hydro Corporation Limited i Power China Road Bridge Group Corporation Limited. 4 godine kasnije, uprava autocesta bila je prinuđena diskvalifikovati 3 kineske kompanije zbog prevare tokom izgradnje pojedinih dionica autoputa na području Federacije i prijava na tendere. Te firme Sino Hydro Corporation, Power China Road Bridge Group te China Gezuba Group su i ranije bile poznate po korupcijskim aferama, prevarama i neispunjavanju ugovora u drugim državama. Nalaze se na crnim listama Svjetske banke i Afričke razvojne banke. Sino Hydro Corporation te Power China Road Bridge Group su bile sastavni dio konzorcija zajedno sa azerbejdžanskom firmom Asvirt na izgradnji mosta Počitelj. Ugovorom je bilo zabranjeno podugovarati radove na rasponskoj konstrukciji mosta. Te radove je bez odobrenja investitora u potpunosti izvodila bosansko-hercegovačka firma Hering iz Širokog Brijega. U trenutku okončanja radova uočene su napukline na jednom dijelu donje betonske ploče, što je odložilo puštanje u promet dionice Počitelj-Zvirovići. Izvođači kažu da je to naknadno sanirano. Da bi u potpunosti to bilo sukladno projektu, da bi most bio onakav kakav je zamišljen u 100% nekoj svojoj funkciji sutra, znači od sigurnosti, nosivosti, brzini prometa i tako dalje, morali smo to sve poduzeti i evo zahvalan sam što smo imali potpuno suglasje svih faktora koji su sudjelovali u tom, da kažemo, sanacionalnom dijelu. Loša reputacija firme Sino Hydro Corporation nije bila prepreka da nadležni nastave ugovarati poslove na teritoriji Bosne i Hercegovine. Sa istom je gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić 21. februara 2022. godine
potpisao memorandum o saradnji za izgradnju tunela na relaciji Pale-Istočno Sarajevo. Mi potpisanim memorandumom imamo obavezu da dođemo do dokumentacije. Taj memorandum ni na koji način nije obavezujući u smislu izbora potencijalnog strateškog partnera. Kao što sam rekao, postoje jasna pravila u FIDIK žutoj knjizi u Zakonu o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine koja potpuno transparentno opisuju proces izbora strateškog izvođača. Znači, ništa nije unaprijed zadato. Ja moram da kažem da kad su u pitanju predstavnici Sinohidro i odnosno Power China, oni su do sad sve ispoštovali. Mislim da su oni uključeni u druge projekte u Republici Srpskoj i pokazuju time svoju ozbiljnost. Znam čak i da rade neke stvari u Federaciji Bosne i Hercegovine. Međutim, sve ono što smo potpisali ne prejudicira da će oni biti taj strateški partner, niti može. Osim što je sankcionisana od strane Autocesta Federacije, Sinohydro Corporation bila je i pod američkim sankcijama zbog zabranjenih poslova u Iranu. Iako gradonačelnik Istočnog Sarajeva iskazuje optimizam da bi i Evropska investicijska banka mogla prihvatiti Kineze kao partnere u izgradnji tunela prema Palama, teško da će se to i dogoditi. Zbog sumnje u koruptivne radnje, Evropska investicijska banka upravo je ovu firmu na godinu dana isključila iz projekata. Kazna ističe avgusta 2024. godine. Ja lično mislim da se olako ulazi u aranžmane bez dobrih priprema, a to dokazuje i činjenica da imamo sa Evropskom komisijom, odnosno evropskim finansijerima, preko 2 milijarde konvertibilnih maraka potpisanih ugovora o realizaciji projekata za koji nisu rešeni ili imovinsko-pravni odnosi ili dokumentacija nije kompletna ili neki treći razlog, pa čak plaćamo i kaznene kamate što ne povlačimo ta sredstva. Hoću da kažem, mi definitivno u vladama, u entitetima ne koristimo znanje, struku, pamet, ekonomske institute, fakultete i eksperte na kraju krajeva, konsultantske firme, zovite to kako god, da bi se što bolje pripremio ugovor kako ne bi dolazili u situaciju da imamo 10 godina potpisan ugovor, a nikakvu realizaciju.